Dva člana predsjedništva iz federacije, bez kolegice iz drugog entiteta, Republike Srpske, uz ministra odbrane, prisustvovali su svečanosti povodom 18. godišnjice oružanih snaga. Predsjedavajući predsjedništva, koje ima vrhovnu komandu nad oružanim snagama, ističe njihovu važnost. Važnost postojanja oružanih snaga BiH nije samo vojničkog karaktera, nego je dominantno političkog i sigurnosnog karaktera. I kažem, pokušajmo zamisliti samo šta bi bilo da nemamo oružane snage ovakve kakve sad imamo. Kao što vidite, ovo je samo dio arsenala iz naoružanja, oružanih snaga i opreme koje imamo. I s ponosom možemo kazati da imamo nekoliko jedinica koje su rangirane visoko po NATO standardima. Parlamentarni vojni povjerenik, nadležan za kontrolu zaštite ljudskih prava, kaže da se stanje u vojsci proteklih godina popravilo, ali ističe da još postoje prioriteti na kojima je potrebno raditi. Plata, napredovanje u službi, evo uniformu smo riješili, ishrana, uslovi boravka. Dakle, imamo još uvijek kasarni koje nismo 20 godina i više sanirali, dakle, ta infrastruktura. Odlazeći načelnik zajedničkog štaba, nakon predsjedništva i ministra odbrane treći u lancu vojnog zapovjedništva, kaže da su izdvajanja za odbranu danas manja nego prije 18 godina. Kad su postavljene oružane snage Bosne i Hercegovine, budžetska izdvajanja za odbranu su bila u iznosu od 1,4% u odnosu na GDP. Nažalost, danas je situacija da budžetska izdvajanja za odbranu su na nivou od 0,82%. I to u stvari je ključni problem svih problema unutar oružanih snaga. Srbija je zemlja u regiji koja najviše izdvaja za odbranu, 2,3% BDP-a. Slijede Hrvatska, Sjeverna Makedonija, Crna Gora. Bosna i Hercegovina je u dnu sa 0,8%. Podaci su Svjetske banke iz 2022. Ove godine budžet Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine iznosi blizu 200 miliona eura. Blizu 1,5% predviđeno je za nabavku opreme. Najveći dio iz budžeta, blizu 3/4, predviđeno je za naknade i plate. Vojni analitičari vjeruju da država treba uložiti više upravo u vojnu opremu kako ne bi zaostajala za susjedima. Susjedne zemlje imaju borbene avione, imaju jurišne helikoptere, mi to nemamo. Susjedne zemlje imaju veći broj tenkova i oklopnih transportera i artiljerijskog naoružanja. Mi imamo jedan dio koliko imamo, ali budući da se u Bosni i Hercegovini nije sistematski ulagalo u naoružanje, mi imamo manje nego ostali i tu je napravljen jedan debalans. Oružane snage Bosne i Hercegovine formirane su 2006. nakon reforme odbrane i prenosa nadležnosti s entitetskih na državni nivo. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Sarajevo.